objavljivanja. Poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije Lice nacije. Srijeda je večer, prima mreža OSM televizija, vaš omiljeni termin za političku emisiju Lice nacije. U večerašnjoj emisiji specijalno zadovoljstvo imam da predstavim gospodina Gojka Kličkovića, poznatog kao prvog poslijeratnog premijera u vladi Republike Srpske, a ujedno i osnivača nove partije, prva SDS. Gospodine Kličković, dobrodošli na OSM televiziju. Dobro vas našao i pozdravljam sve gledalce OSM televizije i oni koji zajedno rade sa njima i preuzimaju ovaj program. Gospodine Kličkoviću, prije svega na početku same emisije, evo rekli smo, vi ste najpoznatiji u narodu kao prvi poslijeratni premijer u vladi Republike Srpske, pa možete li nam za početak uporediti to vrijeme koje je bilo totalno haotično, dakle ništa se nije znalo, ekonomija maltene ni postojala u poslijeratnom periodu, sa ovim današnjim koje je, hajde možemo reći, ne toliko u tolikoj mjeri da je država uništena, međutim stvarno je vrijeme haotično i globalni utjecaj, a i ovi naši lokalni neoliberalni koncept zapravo rade na svemu da narod se iseljava sa ovih prostora, ekonomija je maltene pred kolapsom, na prste možda jedne ruke se mogu izbrojati kompanije koje nešto proizvode i rade, pogotovo na istoku. Pa evo da krenemo od tog poređenja. Pa vidite, u ono vrijeme kad sam ja bio predsjednik vlade, u 2 mandata, pošto su bili vanredni izbori i neke vanredne situacije, ja mogu da kažem da je tada vlada bila vlada naroda i da je narod zajedno s vladom i vlada sa narodom dijelili sudbinu. Ja ću vas samo posjetiti na to da često kažu kako je tada budžet vozen u gepeku. Tačno je to. Voženi su u gepeku papiri i pečati. Sa tim autom je išao uvijek pomoćnik ministra za financije, predsjednik vlade i sekretar. I gdje god trebalo na licu mjesta intervenisalo se u roku od 40 minuta, ali ajde, maksimalno je bilo sat vremena. I tada u tom malom gepeku bilo je para za sviju. Znači nije niko osjećao se ugroženim ni omalovaženim. Mi smo vodili računa da ono što imamo podijelimo. Zato što smo znali da smo izašli iz rata i da je period ratne obnove zaista težak i da je to vrijeme kada ljudi, kad moramo prije svega voditi računa o čovjeku. I to je vrijeme kada je Srpska demokratska stranka tadašnja zaista vodila računa o čovjeku. Jer smo se mi bavili upravo onima koji su bili najugroženiji. Samo da kažem, u to vrijeme mi smo imali više zaposlenih radnika nego danas. Što je zaista apsurdno. Jer ako vidimo šta smo danas pogotovo u realnom sektoru. Šta smo danas zadužili? Koliko smo sredstava uzeli od fondova, od MMF-a, od EBRD-a, od... Ne znam ni ja da ih više ne nabrajam kakvi sve čudni naziva ima. Mi smo trebali imati bar 2 puta toliko zaposlenih. Međutim, šta se desilo? Ta sredstva su otišla tamo gdje su namijenjena da ne urade ništa. Namijenjena su znači da nanesu štetu i Republici Srpskoj i srpskom narodu. To vrijeme je bilo vrijeme kad je solidarnost bila zaista na tom nivou da vi niste mogli prepoznati ko je ugrožen, a ko nije. Ljudi su živjeli jedni za druge, pomagali jedni drugim i borili se jedni za druge. Danas je to sasvim nešto drugo. Danas se sve svelo na to da treba da živi otprilike 10% ljudi. Da li je to neka elita? Elita podrazumijeva i pamet i još nešto drugo, a ovi baš nemaju pameti. Znači, po tom kriteriju nisu neka elita. Da li su to vrhunski biznismeni i sve? Nisu, jer nikad ništa nisu imali prije rata, nisu imali hljeba da jedu, a sad su, prema tome, ne može se biznismeni i vrhunski poslovan čovjek postati bez jednog dužeg perioda i bez sistema koji ga prati. Da li su oni nešto znali više od drugih? Nisu, jer vidite, uglavnom su te diplome sve stečene u ovim staklenim fakultetima i vidi se na što to liči danas. Danas ta elita od diploma vodi Republiku Srpsku u propast. Neće Republika Srpska nestati kao politički subjekat, jer ona je verifikovana. Sreća je da je verifikovana za našeg mandata. Znači, u vrijeme kad je Srpska demokratska stranka kao front vladala. Šta znači front? Sa narodom vladala. Mi smo postali politički neupitan subjekat u svijetu. Da nije toga bilo, mi bi danas bili upitani politički, a ekonomski smo danas ipak pred slomom. Kako ćemo izdržati? Ne znam. Možda da se dođe do promjena, bar kad je u pitanju socijalna i ekonomska sfera i struktura, pa da nešto promijenimo i da opstanemo, međutim, vrlo je neupitno naše
opstajanje u narednih nekoliko godina, jer smo se maksimalno zadužili. Moram to da vas pitam u vezi ovog neoliberalnog koncepta koji se stalno spominje. Nekako nakon vaše vlade krenuo je taj talas privatizacija, naročito za vrijeme vlade gospodina Mikijerevića i Ivanića, preko 150 kompanija. Vidimo da najveći dio tih kompanija danas uopšte ne radi. Slušajte, šta je tu ključni problem? Ja nisam uhapšen zbog ratnih zločina i nisam proganjan sa ovih prostora i nisam proveo 6 mjeseci u pećinama Crne Gore zbog ratnih zločina ili zbog nečeg drugog, nego isključivo zbog privatizacije. Koncept privatizacije koji sam ja forsirao, normalno, to je bila podrška predsjednika jednog i drugog, Haradžića i Krajišnika, jeste bio da pokušamo sve privredne subjekte vratiti u život koji su u ratu stali. No se zbog čega? Znači, vratiti u život, osposobiti da proizvode, ne sa 100%, ne proizvode sa 30%, a onda ih predati sindikatu, upravnim odborima i rukovodiocima da odluče sami šta će sa njima. Hoće li ići u privatizaciju, hoće li ići u strateško partnerstvo ili će ići u prodaju. Znači, bilo je sasvim... I mi smo u tom vremenu teških promjena i zaista situacija u kojima se mnogo toga lomilo, investirali oko milijardu dinara tada, to je bilo negdje oko 400 miliona maraka, da bi osposobili neke sisteme da krenu, da se vrate i da proizvode. Ja sam to nazvao i rekao direktorima koje sam imenovao, tada vlada imenovala sve direktori društvenih preduzeća, rekao najprije gospodo skinite kupinu, bujad i autojnu sa ograda, očistite to, pa zaštite krovove da ne kisnu, a onda vidite šta vam treba pa dođite u vladu. Vidite koliko vam treba obrtnih sredstava, šta vam treba da krenete. I tako smo uradili 511 sistema. Za 2 godine mi smo sposobili da krenu nazad u proizvodnju i da sami odlučuju svojoj sudbini. I zato je bilo ono pitanje vaučera i prodaja akcija i opredeljenje svakog čovjeka gdje će da kupi akcije. I to je bio naš koncept koji se normalno nije sviđao ovome neoliberalnom sistemu, kako ga vi zovete, odnosno tim glodarima i tim ljudima koji žele svako društvo u tranziciji da strovale i da se na toj njihovoj muci ti ljudi koji su strovaljeni, bogate i da rješavaju svoje probleme. Moram vam reći, na primjer, ja kad sam dolazio na sjednice vlade na Pale, pa odem u svoj kraj, u Podgrmeć, u Krupu na Uni, kad sam ujutro oko 4-5 sati prolazio pored Banja Luke, da bi stigao ovdje na vrijeme, i kad je bila zima i vedro i tako dalje, sa Tunjica sam vidio po 16 do 17 dimnjaka koji su radili. Mogu ja da nabrojim sve jedan. Od fabrike obuće, od fabrike tekstila, od ovoga. Danas samo se vidi dimnjak od toplane i ne znam ovako kako je zamišljen po ovom konceptu neke drvne sirovine, sječke, dokle će i taj dimnjak. Da i jedna i druga, i vlast i opozicija zapravo nemaju jasan koncept i plan ekonomskog razvoja. Vidite pogrešno je shvatanje i vas u medijima. Vlast i opozicija ne postoje, postoji samo vlast. Da mi recite kakva je vlast, kakva je razlika između poslanika Viškovića i poslanika Miladina Stanića? Apsolutno nikako. Nikako, oni imaju ista primanja. Prema tome, oni za mene, kao običnog čovjeka i za narod, su isti. Ja njih gledam istim očima. Kakva je razlika između vlasti u Sarajevu i između ove u Banja Luci? Neka smo govorili sjaši Kurta da uzješ i Murta. Sad su narod uzješli i Kurta i Murta, i Sarajevo i Banja Luka. Koji je problem? Problem je što vlast i opozicija imaju isti cilj. Deru ovo naroda malo što je ostalo. A vidite, meni je sve jedno. Ako me neko optužuje i tjera u nešto, meni je sve jedno ili oni Sarajeva ili Banja Luke. On je meni teret svakako. I upravo na tom fonu smo se i pojavili mi i odlučili da osnujemo Prvu srpsku demokratsku stranku. Da pokušamo da vidimo kako da izmirimo to zlo između Banja Luke i Sarajeva. Dok god budu dvije vlasti, jedna u Banja Luci, jedna u Sarajevo, mi smo bliži ratu nego miru. Bliži smo sirotinji nego blagostanju. Danas imamo takvo stanje. Kad bi oni znali da imaju podršku i jedni i drugi, oni bi jedni na druge pucali i krenuli u sukob. To je ono što smo mi izbjegli 90. godine, da se ne pojave četnici i partizani. Nažalost, mi sad imamo opet u političkom smislu pojavu četnika i partizana. Samo zavisi ko će koju ulogu preuzeti, ali običnom čovjeku
i običnom narodu je to sve jedno. Prvi put jedna demokratska stranka koja ide desnom centru u fokus svojih zbivanja stavlja običnog čovjeka. Mada je to politika lijevih stranaka, pravde. Ovoga puta mi, kao stranka desnog centra, stavljamo u svoj fokus zbivanja čovjeka, običnog čovjeka. Zašto? Zato što su ga napustili svi i on jadan ne zna kud će. Vidite sada trenutno u Republici Srpskoj, tako je stanje otprilike u Bosni i Hercegovini. Vi imate 90, nema srednje klase. Mi imamo od 8 do 10% izuzetno bogati i 90% gotovo izuzetno siromašni. Raslojavanje društva dolazi, raslojavanje ljudi i društva i kapitala, svega dolazi do tog nivoa da svaki dan prijeti da izbiju socijalni sukob i nemiri. Ja se nadam da će doći do izbora prije nek dođe do nemira, jer nemiri ne bi valjali nikome, posebno mi nismo zagovornici nemira. Želimo da Republiku Srpsku čuvamo, jer i svaki nemir i jedan metak, bilo šta da se desi, mi smo u haosu. I to u vrlo žestokom haosu, a u haosu se dešava uništavanje, rušenje, pljačke i tako dalje. Nama to više ne treba, mi smo Srbi toga siti. Recite mi, interesantno, prije par dana, prije 2-3 dana, mislim da i danas traju borački protesti u Federaciji. Sve se više čuju glasovi kako na društvenim mrežama, čak i u nekim, ja ih zovem, stranim agenturama tipa N1, Al Jazeera, pošto su to govore i sa nezavisnim medijima, tu je daleko od nezavisnim medijima, vidimo kako kompletnu situaciju u svijetu i kod nas iz jednog ugla stalno prikazuju. Dolazi do sve češćeg pozivanja na neku vrstu okupljanja nemira i u Republici Srpskoj. To se više čuje iz Federacije nego iz same Republike Srpske. Šta mislite o tome i stvarno situaciji i položaju boraca? Pa vidite, ja sam i danas na glavnom odboru rekao, mi ne imamo na sceni progon. Znači više to nije nikakva druga pojava, nego to progon mlade generacije. I to radimo mi, borci i penzioneri. Znači, ne može se Dodik kriviti ni vlast za ovo što se dešava mladoj generaciji. Za ovo su krivi oni koji su izabrali te koji će ovo uraditi. To je uzročno-posljedična veza. Mi imamo penzionere i borce koji mogu Putina izabrati ovdje za predsjednika. Međutim, oni već treći put biraju iste. I stalno odmah reaguju posle izbora na te iste. Zašto? Šta se dešava? Koji je problem? To ćemo morati uskoro analizirati. Ja danas sam imao priliku da čujem da boračka organizacija, odnosno boračka struktura su za mene djeca poginuli boraca, invalidi svih kategorija, borci svih kategorija i tako dalje, da ne nabraja, logoraši, ne znam, oni civilne žrtve i tako dalje. Ta boračka struktura danas ima 51 neko udruženje ili asocijaciju na području Republike Srpske. Šta vi mislite na što to liči? To je jedna tragedija od onih koji treba da odlučuju o sudbini Republike Srpske. Mi smo dobili one koji odlučuju o propasti Republike Srpske. Jer vidite, ako ništa drugo, bar smo mogli prepisati. Sjetimo se kako je Joža riješio pitanje boraca 95. i 96. Pošto je znao da će to isto tako se dešavati. On je rekao, u Ustav i ugradite, dajte im 20% političke vlasti dok postoje i dajte im 18,5% budžeta. To im dajte, kad to prihvate, recite im da ne mogu nikad doći više ni u kabinet predsjednika, ni u vladu. Što? Imaju svoje pare, imaju svoju političku moć, neko sebi odlučuju. Mi smo u toj situaciji da tako moramo razmišljati o boračkoj organizaciji. Boračka organizacija Republike Srpske mora biti jedinstvena, ali ne je organizacija od posebnog interesa, ili pčelari, udruženje pčelara od posebnog interesa i udruženje kinologa tamo od posebnog interesa. Boračka organizacija mora biti od državnog strateškog interesa. Šta to znači? Mora naći svoje mjesto u Ustavu i dok postoji biološki, ona je ustavna kategorija. Zašto mora naći mjesto u Ustavu? Pa zato što je ona napravila republiku koja počiva na Ustavu. A oni koji su napravili republiku i sačuvali, oni moraju biti ustavna kategorija. I dok god to ne budu, boračka organizacija će biti meta za potkusurivanje Gojka Kličkovića, Dodika, Marka Pavića i tako dalje. Znači, ključno i rješenje svih problema jeste
status boračke organizacije i njezino mjesto kao ustavne kategorije u Ustavu Republike Srpske. Priče kako to ne može, kako to neko brane, to su obične laži. Jer vidite nema onoga pravnog instituta ili instrumenta koji se ne može provesti kroz civilne inicijative. Pa to su čak stranci predlagali da se to riješi kroz civilne inicijative, da boračka organizacija koja je odbranila Republiku Srpsku i danas je čuva, bude od strateškog interesa i ustavna kategorija. Međutim, onima kojim ne odgovara to, onima koji vladaju i koji hoće da vladaju u stanju tako haosa i razjedinjenosti, paše ovakva boračka organizacija. Sljedeći problem su penzioneri. Molim vas, mi imamo danas kategoriju penzionera u kojoj imamo akademike, inženjere, profesore, doktore. Ne mogu da shvatim da oni ne mogu da pročitaju namjeru aktuelne vlasti i šta im se dešava. Imovina penzionera, odnosno fonda PIO, vrijedi 2 milijarde i 700 miliona dolara u Republici Srpskoj. I to njima treba. Kad se vrati njima na raspolaganje, treba im reći, ako ne znate, iste imovine, izvaditi razliku koja vam treba za mjesečni platni fond, pomrite od gladi, ne trebate živjeti. Međutim, šta se dešava? To sve školovani ljudi, to je katastrofa. To je, pa vi u penzionerima imate od akademika do svega. Znači, treba ljudima vratiti imovinu koju je fond PIO pravio. Pa danas malo ljudi zna da je fond PIO pravio Olimpijski centar Jahorin. Ko ih je pitao sad kad je trebalo oko Jahorina da se mulja? Drugo, zna se da Banja Vrućica sa 300 hektara mjesta koja su pod vodom toplom i 3000 hektara i tako dalje i sa noliki 8-9 hotela koliko ima, pripada fondu PIO. Čija je danas? Ničija. Zašto mi trebamo u vladi da se tučemo u prsi i kažemo mi smo dali za ovaj mjesec 7 miliona maraka ili 8 zadužili. Pa što ćete zaduživati, vratite im ono što je njihovo i nemojte zaduživati. Sljedeći problem kod fonda PIO jeste što je država, i ja sam kumovao tome, i ja sam 800 ljudi penzionisu po sili zakona kad sam bio predsjednik vlade, istrpao i u taj fond. Međutim, ti ljudi moraju biti dok ne ispune godine starosti na plati, na budžetu. A šta se dešava? Mi njih samo penzionišemo, prebacimo u fond. U onaj isti mali fond i ne znam, u taj kolač mi dodajemo još mnogo ti, da ne kažem, potrošača i ježdaja, dodajemo ljude koji nisu napunili taj fond. I još više osiromašujemo onoga koji je 40 godina radio. 40.000 takvih ljudi se nalazi u tome fondu. Da i plaća budžet. Ne budžet treba davati ništa, u ovom fondu postoji platni fond iz kojeg oni mogu da dignu sredstva. Inače, što se tiče penzija, to je veliki problem i u cijeloj zapadnoj Evropi. Živeći u Njemačkoj, Italiji, vidio sam da i tamo problem, jer je on programiran u vrijeme dok su 3 ili 4 ili čak 7 radnika radili za jednog penzionera, ali povećanjem životne dobi dolazi do maltene izjednačavanja, da jedan radnik treba da isfinansira jednog penzionera, što je maltene nemoguće. Pa u moje vrijeme, kad sam bio predsjednik vlade, bio jedan penzioner na 1,2 radnika. Sad ja mislim da je već 1 na 1 ili nešto manje. Što znači potpuni kolaps sistema. Ali kolaps sistema iz ovih razloga o kojih sam ja govorio. Zašto trpati penzionere po sili zakona u isti fond i u istu kasu? Zašto ih trpati? Kad su ovo penzioneri po ovom osnovu, ovo po ovom osnovu. Sljedeće pitanje je vezano upravo i dijelom za penzionera, to je depopulazacija Republike Srpske, koja je regionalni problem. Vidimo i u Hrvatskoj koja je mislila da ulaskom u Evropsku uniju da će riješiti sve probleme, pa im je 200.000 ljudi iselo iz Slavonije, najplodnijeg dijela Hrvatske. U Srbiji također slična situacija. Kako se izboriti s tim, jer mladi očigledno ne vide nikakvu perspektivu ovdje. Plate će vrlo teško rasti drastično u nekom skorijem periodu, a to je jedino što može mlade zadržati ovdje. Vidite, mi pogrešno svi shvatamo globalizaciju svjetskog poretka. Globalizacija svjetskog poretka ima za cilj da bogate još više obogati. A ove u tranziciji da pokuša privlačiti bogatim. Ovi koji nisu u tranziciji da zadrži još u gorem siromaštvu. Gdje se mi nalazimo? Mi se nalazimo u fazi neke tranzicije koja još nije ni ozvaničena. I šta je cilj Zapadu? Molim vas. Pa što Merkelova ne uzme sada 150.000 zdravstvenih radnika iz Zimbabvea, iz Južne Afrike, iz ovoga, Togova i tako dalje? Pa uzma i od nas zato što zna da to je najobrazovaniji dio medicinske populacije u Evropi. Mi imamo
savršene specijaliste, ljekare, mi imamo izvanredan srednji medicinski kadar i tako dalje. Normalno da će oni povući to gore, a ovdje će nama omogućiti za 10 godina da povlačimo iz Južne Afrike i tako dalje te koje oni ne mogu povući zato što nisu dorasli njemačkom sistemu zdravstva. Šta se dešava? Dešava se da se ovaj prostor čisti od svih sposobnih ljudi, da bi se stvorio prostor da ti odozdo ljudi dođu. To je ovaj problem pokreta. Ovo se zovu pokreti stanovništva, nije to više ni, ne znam ja, tamo kako oni to... Zovu ih migracijama jer... Da, ne, to je ekonomski pokret stanovništva i pokušaj da se, ako ništa drugo, bar malo spasi i da se ublaži taj koeficijent smrtnosti na ovome dijelu dole siromašnog juga. Mi imamo taj problem. Ali oni to rade na taj način što od nas pokupe i izvuku sve što valja. Volim vas, gdje nađete vi danas vozača? Hajde nađete vi vozača da vozi auto. Nema. Otišao u Sloveniju. Ali, on je došao u Sloveniju da vozi, a Slovenac vozi u Švicarskoj i u Njemačkoj. Ovaj vozi za 1200 evra, ovaj za 3000 evra. I normalno da ovaj čovjek sretan jer ovdje nije mogao zaraditi 250 evra. I mi imamo taj problem. Ali imamo i problem da ljudi sa dobrim platama odlaze odavde iz državnih preduzeća, jakih... Ima, zato što je bolja tamo. Sljedeće, tamo ako će neko... Vidite, ovdje kad dođe naš čovjek, kad radi ovdje, on kad radi 8 sati, ako ostao 15 minuta, on se buni. Zašto? Pa zato što nije plaćen ni za oni 8 sati. A da ne govorim i za ovo prekovremeno. A tamo, on ima da radi 20 sati, ali je plaćen za svaki sat. I normalno čovjek ide, koristi maksimalno i biološke prednosti i sve, ide tamo radi da zaradi. I to je problem s kojim ćemo se mi suočavati. Mi to jedino možemo spriječiti dekretima. Kako? Obezbediti sredstva za zadržavanje mlade populacije ovdje. Na jednostavan način. Završio si fakultet, jesi. U kojoj si opštini? U Gradišci. Ideš na platni fond opštine, na budžet, dok ti ne nađe posao. Što? Jesi završio srednju školu, jesi 700 maraka ti je plata dok to opština ne obezbedimo. Jesi završio fakultet, jesi 1500 maraka ti je plata dok to opština ne nađe rješenje, ima da te plaća iz budžeta. To je jedini način da spasimo i da zaustavimo odlazak mladih, a da prisilimo sadašnju administraciju i ove glodare da počnu tražiti posao za mlade ljude. Jer vidite, u programu naše stranke stoji da je rješenje svih rješenja. Znači, ne postoji ni jedno rješenje osim rješenja omladinskog pitanja. Molim vas, rješavajući omladinsko pitanje, rješavam pitanje boraca, rješavam pitanje penzionera, rješavam pitanje demografije, rješavam pitanje svega. Zašto? Pa zato što su to djeca ili boraca ili penzionera ili ovoga. Ako riješim pitanje mlade generacije, riješio sam pitanje demografije, riješio sam sva druga pitanja. Jer ako ostaju tu, imaju siguran posao i krov nad glavom, normalno je da će ostati čuvati to svoje ognjište. Evo, upravo što se tiče podataka, izašli smo podaci o popisu u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj, i kad se procentualno uzme najveći gubitak je upravo kod srpskog naroda procentualno, i to je vjerovatno i jedan dugoročni problem. Evo da se vratimo samo još na pitanje, rekli smo da nema vlasti i opozicije, da su svi vlast na nekom nivou, ali vidimo da se polemika vodi obično nekim nebitnim problemima, izbacuju se neke, spinuju se neke priče, pogotovo odnos između Bakira Izetbegovića i Milorada Dodika. Vidimo kad god je u pitanju neki pravi problem da oni naprave neki dil i naprave neki spin oko koga se na kraju medijima govori 10-ak dana, ali zapravo se ništa konkretno ne Vidite, u politici moraš biti pragmatičan. Bakir Izetbegović je predsjednik i vođa najbrojnijeg naroda ovdje. To se mora priznati, bošnjačkog ili muslimanskog. Dodik vodi stranku koja je najbrojnija i najjača u srpskom korpusu. I šta očekivati ako treba riješiti neka pitanja od interesa i za jedne i druge, a posebno ako su u pitanju lični interes? Normalno da će njih dvojica sresti i riješiti to pitanje. Kakva je naša igra u tome? Naša igra što uopšte to nikad ne pročitamo. I obično se bavimo sa tim dok oni odrade dugi posao. Vidite, opozicija, nazovimo opozicija koja se protivi Bakiru i ovome. Oni ne znaju ništa od dešavanja politički iza scene. Oni gledaju samo, jer oni su informisani onoliko koliko i televizija i novinari informišu. Mjesto što bi trebalo da imaju podatke obavještajne i sa Majorke i sa Djevičanskih ostrava i tako dalje. Ovo namjerno pominjem. Zato što se politika kroz ekonomiju vodi tamo daleko gdje se pare gomilaju
i ti financijski fondovi. Šta se dešava? Mi smo ovdje uvijek na repu. Desilo se da je Bakir dao tu izjavu. I odmah je Borenović, Ivanić, Vukota zalijepili se i tuku 15 dana o toj izjavi. Zato što oni ne znaju ništa drugo. Jer vidite vi ako napadate nekoga, vi morate biti korektni i ponuditi nešto drugačije od onog što on predložio. Jer oni ne mogu da ospore to što je Bakir rekao, nego samo napadaju sa nacionalnog, političkog stanovišta i sve. Međutim, sve to Bakir radi sračunato i dok se oni bave Bakirovom izjavom, Bakir puni fondove federacije sa sredstvima iz Arapskih Emirata, iz Kuvajta i ovo. I poslije im svega toga se smije. Recite mi ovo interesantno, dešavaju se turbulencije u federaciji, vidimo da je gospodin Šepić izašao iz stranke, premijer kantona Sarajevo, gospodin Konaković, već prije ovoga su formirani nezavisni načelnici. Šta mislite o tome, koliko te turbulencije u federaciji mogu utjecati na Republiku? Što se tiče toga, ja te mlade ljude pozdravljam. I mislim da oni žele ipak nešto drugo. Mada čujem ja i oko sebe i ovo da su to isto samo drugačije, mlađi obojen isto, međutim nije tačno. I Šepić, i Konaković, i da i ne nabrajam sviju, su ljudi koji malo drugačije razmišljaju. Oni shvataju da opstanka na ovim prostorima nema nikog, nek svima zajedno. Nema ovdje podjela. Ovdje se može raditi šta god hoćete, ali na kraju će to sve ostati tako. Zašto? Pa zato što to ne želi ni Evropa, ni ove, kako i oni zovu, euroatlantske integracije, mada taj pojam je... O tome ćemo u drugom dijelu emisije, to je vrlo interesantno. Oni shvataju da je vrijeme da mi zajedno možemo dobro da živimo. Ne petljajući se u prošlost, a vodeći računa u budućnosti, sadašnjosti i budućnosti. I zato smatra da će ta generacija, Šepić, Ahmetović, Konaković i tako dalje, dovesti do promjene mišljenja u bošnjačkom entitetu. Što je u stvari najvažnije odnos između Srba i Bošnjaka. Tako je, vidi, oni će, mi u svom programu imamo zadatak da pokušamo vratiti povjerenje među narodima i među entitetima. Znači, najprije među narodima, pa onda među entitetima. I normalno će to biti lakše raditi sa Šepićom, sa ovim, nego sa Bakirom, ne znam ja, sa ovim Radončićem. Mada je Radončić, kad se gleda taj odnos progresivniji, dosta nego ovi autohtoni Bošnjaci koji za sebe vežu samo SDA. I ja mislim da je to jedan dobar pokazatelj i da to treba iskoristiti, ali u pravom smislu. Ne napraviti korist protiv sebe, nego za sebe. I tu se može poentirati da i oni budu kod svojih birača pozitivni, odnosno da budu alternativa ovom svemu. A isto tako da i mi budemo. I mi ćemo normalno nastojati da ostvarimo saradnju sa svim tim, da kažem, u ovom trenutku progresivnim pokretima. Jer vidite, oni se manifestuju vrlo progresivno i vrlo otvoreno. I ja kad sam i posmatrao, kad su dolazili u Banja Luku i u Prijedor, vidio sam da su vrlo pristupačni ljudima, što kod običnog naroda... Nije bio slučaj do sada. Vidi, kad Bakir prolazi negdje, oko njega je bio špalir policije, bataljon je morao biti. Kod ovih ljudi nema nikoga. Oni pričaju, zaustavljaju se, pozdravljaju se, ljube se sa poznanicima. Znači, to je jedna nova... politika. Predlažem da pogledamo i marketinški blok, pa ćemo se vratiti na razgovor. Gdje su nalaze živanata? Gdje je još dokumentacije? Gdje su nekretnine? Nikad nećeš dobiti kredit. Kredit je odbijen. Sljedeći. Tata, ti sljedeći. Sine moj. Gdje mi je zahtjev? Nalaz ovaj zahtjev. Izvolite. Krediti Nove banke sa fiksnom kamatnom stopom. Odobreni ekspresno.
i ove zime u srcu olimpijske Jahorine. Uživajte i ove zime u ljepoti Jahorine. Poštovani gledalci, evo nas ponovo u studiju. Gost, gospodin Gojko Kličković, prvi poslijeratni premijer Vlade Republike Srpske, jedan od osnivača nove političke stranke, prva SDS. Gospodine Kličkoviću, vrlo interesantno pitanje koje sve češće se sad ponovo pominju u medijima je prebacivanje nadležnosti koje je vršeno naročito u tim mandatima nakon 2000. godine, bilo više navrata. Ali ono što je interesantno da vlast i opozicija, zapravo rekli smo da je sve jedna vlast, ali eto tako i nominalno zovemo, da se prosto utrkuju ko će kome više prebaciti, da je prebacio nadležnosti. Suštinski su jedni i drugi radili na prebacivanju nadležnosti i stalno se sad vade, očekaj kod mene u emisijama, da su na njih vršeni pritisci. Oni su zapravo znali, kandidujući se na izborima, da će imati pritiske. Ako nisu bili spremni na pritiske, pošteno bi bilo da nisu ni išli na izbore. Vidite, ti svi koji su učestvovali u prenošenju nadležnosti, to su poluizdajnici ili izdajnici srpskog naroda, a put u izdaju je jedini put bez povratka. I ja se nadam da će istorija obilježiti i imenovati. Ima njih dosta, ima njih tu preko 240 koji su učestvovali u tome. Vidite, ja sam zaglavio robiju zbog toga što nisam htio ni jednu nadležnost potpisati. Ja sam bio svjestan Dejtonskog sporazuma i bio svjestan zla koje nam Dejtonski sporazum nanosi. Jedino dobra stvar je bilo prekid ratnih dejstava. Mi više nismo bili sposobni da ratujemo. Zašto? Iscrpilo je 4 godine, malo nas je, napada nas čitav svijet. NATO, Vatikan, Hrvati, Bošnjaci i tako dalje. Arapski faktori i tako dalje. Znači, svi nas napadaju i mi smo morali pribjeći tom Dejtonskom sporazumu. Međutim, kad je došao Dejtonski sporazum, ja ću vam reći samo da smo 6 mjeseci razgovarali oko tablica. Mi smo dozvolili tablice. Zašto? Jer smo znali ako brzo počnemo sa dogovaranjem i ovo, mi smo u tome izgorali. I za vrijeme mog mandata nijedna nadležnost nije prenešena, pod broj 1. Pod broj 2, nijedna marka ni dolar nije zadužen od stranih kredita, donacija i ovoga. Republika Srpska je u tom periodu bila potpuno čista. I nismo dozvolili da nam se bilo ko petlja u politiku privrednu i privatizaciju. I taj ceh sam ja platio posebno, ali mi nije krivo, čak sam ponosan na to i drago mi je što sam ostao u tim svim kombinacijama i pritiscima, ostao dostojanstven, pa su napisali u knjizi kod Lopušine tamo za Gojka Kličkovića kao predsjednika vlade da je vodo žedne preko vode ove sa zapada i da nikad nije dozvolio ni jedan nacionalni interes u njegovo vrijeme da bude narušen. Recite mi, da li je moguće vraćanje nekih tih nadležnosti na nivo Republike Srpske i kakav je put da se do toga dođe? Pa vidite kakav je put. Put je, prije svega mora se biti načisto šta mi hoćemo. Evo mi u prvoj Srpskoj demokratskoj stranci sada imamo jasan stav. Sad sam ga ja ponovio dole na glavnom odboru. Mi o ulasku u NATO pakt ne želimo da razgovaramo. Znači, to je za nas ispod časti, ispod nivoa. Da ja razgovaram s onim koji su mi trovali, mene, djecu, i ne znam koje generacije koje dolaze, koji su ubijali, bombardovali. Šta ja imam sa njima da razgovaram? Jednostavno da sam moćan, ja znam kako bi razgovarao sa njima. Šta imam ja sa njima da pričam? Sljedeće, oko oružanih snaga. Oružane snage Bosne i Hercegovine moraju da nestanu, odnosno mora da se izvrši demilitarizacija. Ili ćemo mi vratiti oružane snage Republike Srpskoj, onoliko koliko nas pripada. Nema oko toga pogodbe. Tužilaštvo i sud BiH moraju biti stavljeni u Ustav. Da bi ga mi poštovali, jer nismo legalisti. Ali dok god ne budu stavljeni u Ustav i dok ne budu se ponašali onako kako utvrde sve 3 naroda, mi ćemo kad dođemo na vlast, neće oni moći odati po Republiku Srpsku. Kako će mi to uraditi, ne znam, ali mi nećemo pozivati narod na referendum, nego ćemo mi iz vlasti stati na put tome. Zašto? Pa narod nas je izabrao, podržao naš program i stavio mene tamo da rješavam to. A ne da ga ja zovem da on dođe kad meni zagusti. Znači, što se tiče prenosa tih ovlaštenja, poslije ovih koji su došli zbog plate, znači pod broj 1 zbog primanja i beneficija koje su imali,
oni su bili spremni da prodaju i Republiku Srpsku. Tako da, bez obzira ko je, ja ih sad neću razvrstavati. Doće vrijeme kad ćemo... To će istorija sad poredati. I ko je koliko od nadležnosti prenio. Evo, baš u prošloj emisiji je gostao gospodin Matijašević koji se grčevito borio da i MUP ne pređe na nivo Bosne i Hercegovine i on tvrdi da je to velikim dijelom i njegova zasluga bila. Pa vidite, ja o Matijaševiću malo znam. On također tvrdi da su veliki pritisci bili, da su čak dosta ljudi iz Republike Srpske... Ali vidi kako ne tvrdi kad je primao platu od 5-6 hiljada maraka da je to veliko primanje. Vidi, oni govore svi o velikom pritisku, a ne govore o beneficijama i primanjima koji imaju. Pa vidite, dajte vi to drugom čovjeku, pa će on reći, ja ću trpiti to za 3.000 maraka ili 4. Oni svi pričaju kako je na njih pritisak da bi opravdali ono zlo koje su počinili srpskom narodu. Ja nikad ne mogu da oprostim sebi kako je tako na brzinu ošlo Ministarstvo odbrane. U moje vrijeme, kad sam bio predsjednik vlade, ja sam imao 7.500 profesionalnih vojnika, što tenkista, što artiljera, koji su imali redovnu platu. I kad su Amerikanci gledali vježbu njihovu na Manjači, oni su skakali, bacali kape, grlili se, ljubili se, jer su vidjeli kako izgleda jedna profesionalna vojska. Ja sam imao 12.000 granične policije i specijalnih jedinica MUP-a. To je sve otišlo. Ko je to upropastio? To nama niko nije mogao oteti. Ali kad su došli, zbog određenog svog položaja, zbog ambasadorskog mjesta, zbog neke vile ili odlaska u Ujedinjene nacije gore na službu, ljudi su bili spremni da urade sve. Ja to nisam uradio i zato sam zaglavio, zna se gdje. Ali ne želim. Još jedno interesantno pitanje. Strane banke u Republici Srpskoj, vidjeli smo kredite vezivane za strane valute, iako je zvanično sredstvo plaćanja u Bosni i Hercegovini konvertibilna marka. Vidjeli smo da je država vrlo lijeno, ali nije uspjela da pomogne tim štedišama, tim kreditorima. Vidimo da banke domaće su bankrotirale, 2/3 je na putu. Kako stati u kraj? Je na putu. Da, i 4. Kako stati u kraj to bankarskom Vidite, vi, ako ste pratili u moje vrijeme, nije bilo stranih banaka, iako sam ja svjesan. I mnogo bolje znam kako treba uvesti strane banke, nego ovi što su to sad uradili. Vidite, vi sad imate bankare koji samo znaju kupiti dobro dijelo i uglavnom uzmu lače, kraće kao da mjere ubari kad oprobavaju i znaju staviti gel. I to je sve ono što ti bankari znaju. Ja vam kažem, znači, da su bankari, bankarski sistem, najveća podvala Republici Srpskoj i da je to jedan šljam i ovo koji će uništiti financijski sistem Republike Srpske. Zašto? Ja kad sam bio predsjednik vlade, ja sam za 6 sati ukinuo službu društvenog knjigovodstva. Ne zato što ne valja. Eto, sreće da danas imamo službu društvenog knjigovodstva. Morao sam je ukinuti zbog stranaca. Jer su stranci preko nje kontrolisali sve i kontrolisali sredstva koja odlaze u naše oružane snage. Ja sam tu službu ukinuo po noći, znači u 12 časova noći ukinuo je, ujutro do 6 sati. Sve i jedna služba društvenog knjigovodstva je prerasla u razvojnu banku Republike Srpske, koja je bila i ekonomska socijalna banka srpskog naroda. Dogovorio sve i dogovorio i privatni dugovi svi da se mogu programirati, jer ta banka mora biti banka naroda. I nisam dozvolio tada, samo sam dozvolio da se pojavi ova nova banka u Bijeljni koju su formirali par biznismena, izvornika i tako dalje i nije to bilo loše. I to je dobro. I bankarstvo se mora tako razvijeti. Međutim, šta se je desilo poslije mog odlaska? Oni su otvorili vrata iz raznih interesa. Pod broj 1 su u pitanju lični interesi. Upustili su banke koje su se ovdje kao lešinari strpale i izvukle gotov kapital i ono što vrijedi iznijele vani, a ovdje sad prometuju papirima ili prometuju našim depozitima. Imaju bolju naplatu nego u matičnim državama. Tako je. I ne ovdje, a vidite kako se one ovdje ponašaju bahato. Čim nisi platio ratu, on dođe trakom ti zalijepi kuću. Ko je u moje vrijeme smio da dođe pred kuću uopšte? Što? Nije platio kredit? Nije. Pa viđaj može li? Ne može. Reprogramiraj mu to. Plaće za 20 godina. Zašto? Zato što Republika Srpska mora imati banku koja baštini i rješava probleme naroda. Jeli, prekinete radni odnos. Ti imaš kredit. Šta ćeš ti? Ne možeš plaćati ratu. Ima da ti se reprogramira do onog trenutka kad ne nađeš. Dok ne nađeš radno mjesto. Šta se ovdje sad dešava? Šta se ovdje sad dešava? I vidite šta rade. Pokušavaju i redom brišu sve naše banke koje imaju još malo naše kapitala. Vidite, vrlo će oni brzo u razvojnu investiciju banku zbrisati. Zbrisali su prvu srpsku banku. Zbrisali su Bobara.
sad će udariti na novu banku i tako dalje. Znači, oni idu mišljeno sračunato strateški, da. Ne, oni idu sračunato na to da te banke koje još imaju malo u sebi, da kažem, u tom lihvarskom poslu srpskog duha, pa malo pomognu, oni će to zbrisati, preuzeti njihove ove potencijale i to isto izvući van. I tada će doći do kraha bankarskog sistema ovdje. Tako rade i osiguravajuće kuće. I zato se mi nalazimo u 5 puta gorem položaju nego što ga sad vidi običan čovjek. Jer vi nikad ne znate koliko potencijala odavde izvukla Unicredit banka, Raiffeisen banka, OTP, ne znam nija kako izvogu sve sad. Svaki dan, pa vidite šta rade, svaki dan mijenjaju nazive. Jedino zlo koje je možda dobro kao zlo desilo se ovdje, što su Turci otkupili rizike. Pa se u NLB-u ili bilo gdje ne pita direktor banke, pita se neki predstavnik Turske banke koji dođe i baci im papire sa stolova i kaže ja odlučujem o rizicima. To je sad njihovo jedino izvlačenje i pokušaj da opravdaju sve ovo što rade. Znači, banke koje sad postoje strane su jedno veliko zlo koje je polako... Mislite da ih treba oporezovati na ekstra profit kao što je to situacija u drugim... Pa vidite, šta treba uraditi? Pa treba samo dovesti Orbana ovdje da jedan dan održi predavanje i da kaže, a to što je Orban uradio tamo, to sam ja uradio u onoj maloj Republici Srpskoj, jer ja sam došao 96. na vlast. To sam ja tada uradio, ono što je Orban uradio sad. A sad kad bi došao, sad znam šta bi uradio. Pa bi se mnogi uvatili za glavu. Još jedno interesantno pitanje. Evropska unija, spomenuli smo u jednoj od pretješnih emisija, mislim prije 2 emisije, gospodin Domagoj Margetić iz Hrvatske govori o iznošenju para u vrijeme rata sa prostora bivše Jugoslavije, koje su preko kiparskih para Hypo Alpe Adrije vraćene na ovu teritoriju. On kaže kad bi se samo pola tog novca vratilo, da bi svi dugovi bivših država bili pokriveni, da bi još ostalo mnogo novca za razvoj. Naravno, Evropska unija ne želi da te istrage izvrši u svojim zemljama, ni u Austriji, ni u Francuskoj, ni gdje god su ti novac bio izvlačen. Šta mislite o ovom evropskom putu koji se nameće kao put bez alternative? To vrlo često naši političari znaju reći, a to je možda nešto najopasnije kad nemate alternativu u životu. Pa vidite, sve što je bez alternative, presuda. Znači, ja ako nemam alternativu, ću li izaći ovdje moram preko stola, meni je presuđeno da izađem preko stola i ja sad moram vidjeti, hoću li izgubiti glavu dok dođem tamo ili neću. To radi Evropa sada zato što se našla u situaciji da je ostao ovaj džep na Balkanu koji je uvijek potencijalni izvor sukoba. I oni će vjerovatno jednog dana posegnuti da samo donesu odluku i da kažu sve Evropska unija. Kao u Bugarskoj i Rumuniji. Tako je, kao što su to uradili. Šta je sad tu rješenje? Rješenje je da se zaista sagleda moć tih koji trebaju da uđu i u stvari koje su namjere. Vidite, ako Evropa nije riješila pitanje Velike Albanije, ona mora prije odluke takve sa onim ramom završiti ili u Drimu ili na vješalima. I ne znam ja još takim. Ovo ja ramu spominjem samo zato što on govori o Velikoj Albaniji. Jer vidite meni u optužnici je stajalo zato što je počinio udruženi zločinački poduhvat na 3 nivoa. Učestvo u stvaranju Velike Srbije, učestvo u stvaranju srpske države u Bosni i Hercegovini i stvaranju srpske opštine u Cazinskoj krajini. Trostruki zločinački poduhvat. Meni su stavili. Znači, isto se to sad dešava, to se mora riješiti, jer ne može biti Rama pravi Veliku Albaniju, ne znam šta radi u Crnoj Gori, ne znam šta radi onaj u Bugarskoj, ne znam šta radi dole sad nosa one spomenike od Aleksandra Makedonskog, Aleksandra Velikog. Šta se to dešava? To je sve pod dirigentskom palicom Evrope. Ali ovo, sve što se sad dešava, za tren oka se može pretvoriti u jedan izuzetno težak, jest ograničen, lokalni dirigovan ili dozirani ratni sukob. I on može izbiti na tromeđi Kosovo, Makedonija i Srbija. To ono što je bilo stvarane teroristički napad. To je potencijalno žarište i to se uvijek mora voditi računa o tome, ali to bi trebala biti provokacija protiv Srbije. Ja smatram da ovo rukovodstvo sada u Srbiji da će imati mudrost da to izbjegne, a to se može očekivati do kraja godine, u ovoj godini. Jer oni će pokušati sve da skrenu pažnju od ovih uspjeha koje Srbija postiže. Ja znam da tamo ima problema i manjkavosti, ali ne može se zanemariti svaki dan novo radno mjesto u Srbiji. Pogledajte šta mogu naši. Pa Vukota nije nikad ni u kiosku nikog zaposlio. Da ne govorim i dalje od ovih ljudi koji su tamo, ili ne znam ja, od ovih u SNSD-u.
Šta oni zapošljavaju? Zapošljavaju elektroprivredi. Pošalju 20 Otvori ljudi nova na javna posao. preduzeća. Otvori nova javna preduzeća. Znači, oni ne mogu ni jedno realno radno mjesto napraviti. To je problem i pozicije i opozicije. Ali nije problem, oni su vlast. I jedni i drugi su vlast. Jedni manje, drugi više. Recite mi ovo, što se tiče Evropske unije, inače Evropska unija je u velikim problema nakon Brexita i možda glavne države poslije Njemačke u Evropskoj uniji. Vidjeli smo u Kataloniji šta se desilo, mnogo separatističkih težnji. Da li mislite da će ona preživjeti u ovakvom obliku, jer kao što kažu najopasnije ranjeni lav, tako bi možda i to neko novo carstvo kao Evropska unija moglo biti najopasnije. Vidimo da su u Ukrajini već djelovali, da neke NATO vježbe se rade u baltičkim zemljama. Da li to može dovesti do nekog globalnog sukoba? Vidi, poslije ovog istupanja Putina nema više od tog ništa. Njihov je jedini cilj sada da uvuku ovaj dio, ovaj džep Balkanskog poluostrva u Evropsku uniju, da ga umire privremeno da bi se mogli posvetiti Škotskoj, Irskoj, Kataloniji i ne znamo gdje još može doći do sukoba. A kažu oko 27 regiona. 27 neki, da, ali ja kažem nabrajam ove što su najekletantniji. Znači, oni moraju ovo pribiti ovamo i uvaliti u Evropsku uniju i reći mi smo sredili ovo da bi onda mogli prenijeti fokus svojih aktivnosti gore. Međutim, mi znamo, neće ovo se završiti ovako Brexit. Nema od pitanja hoće li se Brexit i završiti, jer te nagodbe... Spominje se novi referendum da će ponoviti. Spominje se novi referendum. Drugo, spominje se nemogućnost izlaska zbog Irske. Drugo, vi ste kad vam je trebalo uzeli Irsku u svoje carstvo, u Veliku Britaniju. A šta ćete sad? Sad doćete da izađete, oni neće. Kako ćete sad izaći? Vi, a ostaviti njih tu. Znači, mnogo problema ima koje sad deru zapadnu Evropu. Međutim, dosta je stabilna Njemačka, to se mora priznati, i Njemačka je uvijek faktor stabilnosti, bez obzira šta se dešavalo u istoriji. Ali vidimo smo i kod njih poslije zadnjih izbora, vrlo je teško formiranje vlade. Teško je konstituisati vladu upravo zbog ovih pojava što ima mnogo interesa i gdje god mnogo partija. Dok god u Republici Srpskoj ne budu dvije partije jake napravile, ajde da ne kažem, pošto nisam jezičar, malo i griješim, napravile jaku koaliciju i vlast koja će biti ista i u Sarajevu i u Banja Luci, nema Republike Srpske. Ima je, ona će opstati, nema šta, ali nema je kao snage, kao faktora koji u svakom trenutku može reći čekajte, šta vi hoćete, iz federacije? Ne može li kako piše u Dejtonu, ne može, mi ćemo krenuti svojim putem. Recite mi, interesantno, spomenuli smo Njemačku. Njemačkoj na posljednjim izborima pojavio se AfD kao krajnja desničarska partija, tako da kažemo, napravio veliki uspjeh sa 11-12%. Linke, ekstremna ljevica, je napravila također 10% i sve više i više na svakim izborima dobijaju. Podemos u Španiji, Cinque Stelle u Italiji, Siriza u Grčkoj. Nekako treći putevi se javljaju u svim evropskim zemljama i preuzimaju nekako fokus na sebe. I treći put će se pojaviti kod nas. Mislite da to treba da se pojavi, da ima šanse? To je manifestacija koja se ne može zaustaviti. Sad ovdje šta će se desiti? I ovdje će doći do pojave nekog od subjekata politički koji učestvuju u ovim izbornim trkama, koji će ipak balansirati i praviti tu ravnotežu između ta dva, da ne kažem, ostrašćena bloka. Vidite, nije problem odnosa između ljudi u SNSD-u i SDS-u. Problem je u odnosima između prvih sujetnih ljudi. Svak od njih misli da je Tito. Međutim, kad pogledate, šuplji su sa svih strana. To je veliko zlo. Znači, i ovdje će se pojaviti treći faktor. Ko će to biti, ja u ovom trenutku ne znam. Možda naslučujem, ali sačekat ćemo ipak. Pa ćemo vidjeti ko je taj treći faktor koji će ipak nastojati da ih stavi na vagu i da kaže jeste toliko teški, ali vidite, teški smo i mi, pa ćemo vidjeti šta ćemo praviti. Govorili smo o privatizacijama, pa da se još malo vratimo na njih. Jedan interesantan primjer u razgovoru sa malim akcionarima iz Prnjavora. Razgovarao sam o Banjalučkoj pivari koja je vrlo interesantan. To je jedna od strateških firmi, jedna od najvećih firmi. Vidimo Sarajevska pivara da pravi ogromne rezultate, ali Banjalučka pivara je privatizovala je firma sa Kajmanskih ostrva. Zatim je početni kapital od 63 miliona sveden na 400.000. Zatim je njen rad prebačen u federaciju i to je jedan možda eklatantan primjer, ali mnogo je takvih firmi. Kako stati na kraju stvari tim pljačkaškim privatizacijama i kako vratiti otetu imovinu? Vidi, što se tiče toga, postoji jedna mogućnost da mi to ublažimo, ako bude raspoloženja poslije ovih izbora, da ublažimo samo takav negativan udar privatizacije. Vidite šta je cilj privatizacije? Cilj privatizacije jeste da se ostrve na određen privredni subjekat, uništavaju ga dok ga dovedu do nule i onda ga neko kupi za marku ili, da ne kažem, dobije na poklon
i onda se to polako vraća u život. To je bio slučaj sa Banja Lučkom pivarom. Banja Lučka pivara je sad jedna od pivara u srednjoj Evropi koja visoko kotira. Kapital. Nažalost, kapital u Banja Lučkoj pivari je naš kapital. Koga je odnio i kako, doćemo mi do toga. Ja nešto znam, ali ovog puta ne mogu da govorim, jer nisam provjerio to. I ta privatizacija je problematična. Ja ću vam samo navesti jedan primjer u Novom Gradu. Mi imamo privatizovani poslovni prostora, hotela i ovoga negdje oko 25.000 kvadrata. Prije već 12 godina. Taj ni jedan kvadratni metar nije stavljen u funkciju. Ja sam prije 6-7 godina pisao iz zatvora, tamo gdje sam bio na privremenom odmoru, vlasti da to oporezuje. Neko porezuje godišnje marku kvadratni metar. A otprilike negdje danas u Republici Srpskoj, na prostorima Republike Srpske, postoji privatizovani, a nekorištenih negdje oko, da kažem, oko 1,5 miliona kvadratnih metara prostora. Pa izračunajte svake godine samo po marku nek se plati kvadratni metar. I izračunajte za 10 godina. I jasna je stvar da on te prostore koje je kupio nije stavio u funkciju, mora vratiti državi jer nije u stanju da plati taj porez. Međutim, država se oglušila na to. Zašto? Zato što vrh države učestvuje u tome. I dok se god vrh države ne iščeše iz toga, tu ne možemo uraditi ništa. Ali ovo je jedno od najpraktičnijih rješenja. Oporezuj, nisi platio, nije tvoje zdrav. Recite mi, evo, najavili smo vas kao osnivača prve SDS, govorili smo malo u toku emisije o ciljevima, o programima. Šta nam možete reći pred sami kraj emisije o očekivanjima, kakva su očekivanja, kako je glas naroda, kakav imate feedback, povratne informacije na terenu? Vidite, ono što je u ovom trenutku nesporno, mi ćemo biti stranka koja će ući u vlast. I za razliku od ovih, i jedni i drugi, mi ćemo ući u vlast sa narodom. Ovi su došli sa Sorošom, da ne kažem i sa oklopnim transporterima. Jedni došli, a drugi sad doće tako da dođu. Mi ćemo pokušati s narodom da dođemo u vlast. Prva Srpska demokratska stranka je u preambuli stoji obnoviteljska i ujediniteljska. I to je ono što nam je patrijarh odao posebno priznanje, jer smo mu obrazložili šta znači obnoviteljska i ujediniteljska. Drugo, mi imamo ciljne grupe samo omladinu, dijasporu, spavače i nezadovoljne ovim strankama. I mi ćemo s tom ciljnom grupom proći cenzus. Mada se ja nadam mnogo više, ali ajde za početak je dosta i to. Znači, Prva Srpska demokratska stranka ima praktično sva rješenja, a u međuvremenu mi nismo sjedili i odalo ovda. Mi smo obišli i Kariće korporaciju i fondove za omladinu u Briselu i tako dalje, gdje postoje sredstva s kojim se prave u zemljama u tranziciji omladinski budžeti. Bez rješavanja omladinskog pitanja nema uspješnog puta Republike Srpske dalje, a drugo, mi bez toga jednostavno ćemo jednog dana nestati, ne trebamo se ni za što boriti. Znači, naš strateški pravac jeste rješavanje pitanja omladine. Evo, sad imamo 2 minuta, pa još jedno pitanje što smo neformalno prije emisije razgovarali. Imali ste kontakte sa Rusijom. Rusija je nezaobilazan faktor na svjetskom globalnom i tržištu, ekonomskom, evo i vojnom, vidjeli smo u posljednje vrijeme. Sve češće se govori o ruskom uticaju i u Republici Srpskoj, mada ne vidimo ni ruske medije, ne vidimo ni neke pretjerane investicije. Vi ste imali neke kontakte. Šta mislite o tome? Da li bi to trebalo poboljšati i napraviti bolju saradnju? Vidite, dok mi ne pokažemo da želimo Rusiju ovdje, neće oni doći. Vidite, gdje mi recite, kad ovdje postoji neka emisija na ruskom, kad smo nešto organizovali, evo mi ćemo sad organizovati bratimljenje, bar 2 opštine tamo, sa Tombavskom oblasti, tamo je najbolji i najmlađi čovjek od povjerenja Putina. Mi ćemo pokušati da se do kraja maja bratimimo sa jedinstvenom Rusijom, ali za tu guberniju, a ne za Rusijom, jer jedinstvena Rusija je to je država i svijet. I mi smo uspostavili sa njima te neke ekonomske odnose i mi tražimo od njih da učestvuju u obnovi srpskih prostora na području Podgrmeča, odnosno na prostoru između Une i Sane, da zaštitimo srpski prostor od dalje devastacije Vatikana, NATO pakta, federacije i tako dalje. Znači, mi smo sa njima krenuli u vrlo konkretne razgovore i već u konkretne projekte. Ali čekamo sad da dođemo u vlast pa da možemo biti faktor koji će reći kad dođemo u opštinu, izvolite, obezbedite za ljude prostor gdje će graditi.
obezbedite za ljude ambijent i dozvole, Infrastruktura, jer mi sad u ovom trenutku to ne možemo. Možda u nekim opštinama možemo, s obzirom da imamo dobre odnose s tim načelnicima, ali u većini od ovih 16 opština u koje su oni zainteresovani da ulažu, da bi vratili srpski narod tamo, tu imovinu sačuvali srpskog naroda, mi moramo izboriti se i ući u vlast. A nadam se da ćemo uz njihovu pomoć i uz pomoć određenih snaga i partija iz Srbije to uraditi. Gospodine Kličkoviću, prekratka emisija bila da dotaknemo sve teme, ali nadamo se da smo otvorili vrh ledenog brijega i da ćemo imati priliku ponovo da razgovaramo. Biće vremena za to. Pozdravljam gledalce i hvala im ako su nešto dobro čuli. Hvala vam još jednom. Ako su čuli nešto loše, nek trpe šta će. Hvala vam još jednom. Nadam se da ćemo imati priliku opet skoro da razgovaramo. Vama, poštovani gledalci, preporučujem da ostanete na pravom mjestu. OSM televizija i Prima mreža. Prijatno do iduće srijede.